Nakon 6 do 8 sati sna organizam je ujutro u stanju gladovanja te je neophodno snabdeti ga dovoljnom količinom energije koju crpi iz hrane. Ipak statistike pokazuje da preko 50 100 ljudi uopšte ne doručkuje, a razlozi za to su razni. Lenjost. Šta da kažem, nemarnost. Zato što nemamo vremena. Ne doručkujem ako nemam vremena, ali uglavnom se uvek doručkom jer doručak je najvažniji obrok toga dana. Nutricionisti su saglasni da je doručak najbitniji obrok u toku dana i da ga ne treba predugo odgađati. Uravnoteženi pravilan doručak daje energiju, osigurava sitost kasnije u danu i postiče mršavljenje. Njega kad preskočimo, mi onda a, naš organizam nema dovoljne energije za prestojeći dan. Znači kada doručkujemo o, adekvatno, onda unosimo dovoljno tih nutrijenata, a sami tim i te dovoljne energije i onda možemo lakše da istrpimo svoj rad tokom dana. Važno je naglasiti da bi doručak trebao osigurati četvrtinu dnevnih potreba organizma za nutrijentima, stoga je vrlo važno i šta ćemo doručkovati. Žitarice, mleko i mlečne proizvode, čak mogu i suhomesnati proizvode. Znači, doručak nam daje veću maštu da ovaj da ga napravimo da ga iskombinujemo nego na primjer večera. Ostaje nam da kažemo da su naši stari imali pravo kada su govorili da doručak ne damo nikome, ručak podelimo sa prijateljima, a večeru damo neprijatelju. Ustati 15 minuta ranije i doručkovati na miru ne predstavlja veliku žrtvu kada uzmemo u obzir koliku uslugu činimo svom organizmu.